Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Prema informaciji iz infrastruktura Železnice Srbije, za poslednju martovsku nedelju u planu je asfaltiranje nadvožnjaka između Nove Pazove i Busija i Stare Pazove i Golubinaca. Nakon toga sledi testiranje i oba bi trebalo da budu otvoreni za saobraćaj polovinom aprila. Radovi na izgradnji su počeli u januaru 2021. godine i nekoliko puta je bio pomeran rok završetka. Zadatak broj 1 u čitavoj realizaciji izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada bio je stvaranje uslova za redovan i bezbedan železnički saobraćaj, naglasio je Nenad Stanisavljević, PR infrastruktura Železnica Srbije, u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova. Prema njegovim rečima, prioritet je bio završetak pruge i puštanje vozova u saobraćaj, a na pruzi za velike brzine ne mogu da budu putni prelazi upravo iz bezbedonosnih razloga. Zato je i apel da se pruga ne prelazi tamo gde to nije predviđeno. Od kraja februara na odeljenju pedijatrije Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi primetan je povećan broj respiratornih infekcija. Povišena temperatura, upala grla, nosa i ušiju, ali i bronhitis zabeleženi su pre svega kod male dece uzrasta 4-5 godina koja pohađaju vrtić i koja su najmanje otporna u periodu prelaza godišnjih doba. Lekari savetuju da je veoma važno ispitati zdravstveno stanje deteta uz savet doktora i terapiju antipireticima kada je temperatura preko 38,5, dosta tečnosti i probiotik, naglasila je za radioteleviziju Stara Pazova specijalista pedijatrije doktorka Aleksandra Simoncig-Netjasov. Zreo kašalj posle virusne infekcije može potrajati i nekoliko nedelja i zato se uključuju lekovi za iskašljavanje. Sugeriše se roditeljima da deci daju što više voća, povrća i tečnosti, a posebno vitamin D. U poslednjih mesec dana na staropazovačkoj pedijatriji nije bilo dece zaražene COVID-19. Republički fond za zdravstveno osiguranje podigao je starosnu granicu za vantelesnu oplodnju na 45 godina života u odnosu na dosadašnjih 43. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić rekla je da je Srbija po obimu prava sada prva zemlja u Evropi, a neka od njih su neograničen pokušaj vantelesne oplodnje za prvo dete i povećan broj za drugo dete. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije u akciji pojačane kontrole saobraćaja koja je sprovedena od 21. do 27. marta na putevima u Republici Srbiji otkrili su 29.857 prekršaja, od čega je čak 22.403 prekoračenje brzine. Jedan od vozača koji je isključen iz saobraćaja je i 25-godišnji muškarac koji je na autoputu Miloš Veliki kod Duba upravljao automobilom marke BMW brzinom od 216 km na čas na delu puta gde je ograničenje 130 km na čas. Načelnik odeljenja u Upravi za vatrogasno-spasilačke jedinice sektora za vanredne situacije MUP-a Nedeljko Gagić apelovao je na građane da ne pale travu i nisko rastinje s obzirom da je od sredine marta do danas evidentiran povećan broj požara na otvorenom prostoru. On je podsjetio da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja i spaljivanje smeća na otvorenom prostoru, ostataka strnih useva, kao i loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Za nepoštovanje propisanih odredbi zakona, kako je rekao, zaprećene su novčane kazne kako za pravna, tako i za fizička lica. U periodu od 1. januara do 25. marta 2022. godine na teritoriji Republike Srbije evidentirano je 6.582 požara, od čega je 3.551 požar nastao na otvorenom prostoru.
Nalazimo se u selu Beomužević u porodičnom imanju Božidara Divnića. Kao što vidite, ovaj njegov zasad jabuke izgleda bukvalno kao apoteka. To su ljudi koji su zadovoljni onim što im je država pomogla i država će sigurno naći u perspektivi načina da takvim ljudima i porodičnim imanjima još više pomogne. Danas sam srećna kada dođem u Valjevo zato što vidim dela. Mi smo otvorili, doveli dve velike fenomenalne investicije, nemačke Bizerbu i Hans Grohe. Dogovorili smo sa Hisense, kineskom grupacijom, proširenje i njihove investicije i samo u te tri investicije to je dodatnih 2500 novih radnih mesta. Verujem da ljudi u Valjevu vide da se danas mnogo bolje živi. Kolektiv i učenici Staropazovačke gimnazije obeležili su danas prigodnim programom Dan gimnazije Branko Radičević kao i 104. godišnjicu postojanja i rada ove obrazovne ustanove. Svečanoj akademiji prisustvovali su brojni gosti, predstavnici opštine Stara Pazova, bivši i sadašnji profesori i učenici. Nakon što je isti prethodne dve godine propraćen skromno i tiho usled pandemije, ove godine nastavilo se tradicionalnim obeležavanjem. Različita interesovanja i znanja učenika uobličena su programom koji je obuhvatio dramsku sekciju, hor kao i solo pevačke nastupe. Direktor gimnazije Miroslav Marković u svom obraćanju posebno je pohvalio mnogobrojne učinke učenika ove škole. Nagrađeni su i uspesi kojih je bilo na svim poljima od sporta jer su nedavno odbojkašice gimnazije ponele titulu najboljih u državi preko nauka do književnosti. Konkurs za upis dece u predškolsku ustanovu Poletarac Stara Pazova za radnu 2022/23. godinu počinje od 4. aprila 2022. godine i trajaće do 4. maja. Zahtevi za upis podnose se putem portala e-uprave u elektronskoj formi. Sve dodatne informacije možete dobiti na brojeve telefona 062-565-141 i 062-565-477. Ili na sljedeću e-mail adresu eupis.poletarac@gmail.com. U petak je u Novoj Pazovi u okviru opštinske organizacije rezervnih vojnih starešina u restoranu Gazela održana tribina posvećena vojnim pitanjima na kojoj je general Milorad Stupar, prvi komandant legendarne 72. specijalne brigade, govorio o iskustvima vezanim za bombardovanje NATO pakta od pre 23 godine, o stanju u vojsci Srbije proteklih godina i o trenutnoj geopolitičkoj situaciji u svetu sa posebnim osvrtom na situaciju u Ukrajini. Tribini su prisustvovali brojni prijatelji udruženja, a učešće je uzeo i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. U 19. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove poraženi su sa kulama od ekipe Borca sa 3:0. Omladinac je na svom terenu odigrao nerešeno 1-1 sa ekipom Pančeva, dok je utakmica Feniks Bečej završena bez golova. Radnički iz Nove Pazove u okviru 19. kola Vojvođanske lige Jug savladao je u Novom Sadu ekipu Indeksa sa 2:1. Dunav je kod kuće slavio nad ekipom Jedinstva iz Rume 1-0, dok je Podunavac na svom terenu pobedio fudbalere iz Donjeg Tovarnika sa 2:1. U 19. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki savladao Hajduk iz Beške sa 2:1, dok je Jadran iz Golubinaca poražen u Inđiji sa 1-0. U 28. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Dunav iz Starih Banovaca sinoć je na gostovanju savladao OKK Beograd rezultatom 93-106. Dunav se ovom pobedom revanširao Beograđanima za poraz iz prvog dela sezone i ostvario 14. pobedu u dosadašnjem delu sezone. Alasi narednog vikenda na svom parketu dočekuju Vojvodinu. Sutra
sutra u većem delu zemlje biće pretežno sunčano vreme. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 9 stepeni, najviša dnevna sutra od 18 do čak 24 stepena. Bilo je to sve u vestima Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.